Iskrenost je suština ove naše lijepe vjere. I uzvišeni Allah na mnogo mjesta u Kur'anu, u svojoj knjizi, spominje ovu osobinu. I kaže uzvišeni: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. A naređeno im je da se samo Allahu klanjaju. Ljudima je naređeno da robuju samo uzvišenom Allahu, da ibadet samo njemu čine i da mu iskreno kao pravovjerni vjeru ispovjedaju. Pa također kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ مُخْلِسًا لَهُ الدِّينِ. Reci, meni je naređeno da samo Allahu robujem, da samo Allaha obožavam, da se samo Allahu klanjam, iskreno mu vjeru ispovedajući. I kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wabtaghi bihi wajha. Allah ne prima i Allah neće primiti ni jedno djelo osim koje je iskreno u ime njega i kojim se želi njegovo subhanahu wa ta'ala lice. Allah ne prima ni jedno djelo osim ako dođeš sa iskrenim djelom želeći zadovoljstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato najistaknutija osobina Allahovih poslanika i vjerovjesnika je bila ihlas. Jeste iskrenost. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kada spominje Musa alaihi salam kaže: وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَى إِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. Kaže, spomeni u knjizi Musa alaihi salam, u istinu je on bio iskren i bio je poslanik i vjerovjesnik. Kada uzvišeni Allah spominje Jusufa alaihi salam, kaže: كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ سُوءَ وَالْفَحْشَا. I kaže, tako da bismo od njega odagnali, odbili, da bi ga odvratili od svega što je loše, što je razvratno, što je nevaljalo. Zbog čega uzvišeni Allah ovo navodi? إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَ الْمُخْلَصِينَ. Jer je on bio naš iskreni rob. I kada spominje našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Kul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Kaže, a zar se sa nama raspravljate o Allahu, a on je i naš i vaš gospodar? Wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Nama pripadaju naša djela, a vama vaša. Wa nahnu lahu mukhlisun. A mi smo prema njemu iskreni. A mi smo prema njemu iskreni. Ukoliko se čovjek ne okiti svojstvom iskrenosti u svojim djelima i u svojim riječima, uzvišeni Allah žestoko prijeti takvim ljudima. Pa kaže uzvišeni Allah: وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Kaže, mi ćemo pristupiti njihovim dijelima koja su radili, koja su učinili. Uzvišeni Allah kaže, mi ćemo pristupiti njihovim dijelima. Svim našim dijelima će biti pristupljeno. A kaže uzvišeni Allah, opisujući ovu kategoriju ljudi, kaže, mi ćemo pristupiti njihovim dijelima, onome što su oni uradili, učinili, feđa'alnahu heba'an manthura.
pa ćemo i u prah i pepeo pretvoriti. Kaže Ibnul Qayyim rahmetullahi alej, zbog čega će uzvišeni Allah pretvoriti ljudska djela u prah i pepeo? Čovjek radio, namaz klanjao, hadž obavio, zekija davao, udjeljivao i tajnu i javno. Kaže, i još mnogo druga djela. Kaže, zato što nisu bila iskrena. I zato što nisu bila u skladu sa praksom Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. I zato Ibnul Qayyim, rahmetullahi alaihi, je često govorio, kaže, djelo bez iskrenosti i djelo koje se ne radi u skladu sa praksom Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam je poput putnika koji puni svoju torbu, kaže, pijeskom i prenosi je sa jednog na drugog mjesta, ali se ništa ne okorištava. Zbog čega? Zato što nije u skladu sa praksom Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i zato što čovjek to nije iskreno uradio. I iskrenost je najteža stvar. Zamisli koje ti je najteže djelo da uradiš, znaj robe da je iskrenost teža od toga. I zato su prijašnje generacije govorile da je iskrenost teža od svih djela. Pa je Sufjan Ethauri rahmetullahi alejhi govorio, kaže, nisam ništa duže i teže liječio od nijeta, od namjere, od iskrenog nijeta. Kaže, jer doista je on prevrtljiv. Pa su također govorili, iskren je onaj koji čuva i krije svoja dobra djela isto kao što čuva i krije svoje grijehe. Iskren je onaj koji čuva i krije svoja dobra djela isto kao što čuva i krije svoje grijehe. I Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, je često dovio poznata dova, ja mu kalibel kulubi, thebit kalbi ala dinik. O ti koji okrećeš srca, učvrsti srce moje na tvojoj vjeri. A pazite sad sljedeću stvar. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kada bi se zaklinjao, hoće da nam ukaže na bitnost ovoga, na bitnost čvrstine, na bitnost iskrenosti, na bitnost ustrajnosti. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kada bi se zaklinjao, često bi se zaklinjao sljedećim riječima. La wa muqallib al kulub. Ne tako mi onoga koji okreće svoje srce. I zato kada su pitali Sehla ibn Abdullaha, šta je najteže duši? Rekao, najteže duši jeste iskrenost. Zato što ona u tome nema udjela. Najteža stvar za dušu i najteže djelo, upamti dobro robe, jeste iskrenost. Nema težeg djela od ovoga. I puno je hadijski, kuransko-hadijski tekstova i izreka naših dobrih prijetodnika o iskrenosti koje bi mogli do sutra da spominjemo. Ali se postavlja pitanje, kako da čovjek zna da li je od iskreni? Kako da znam da ono što radim jeste iskreno? Da li sam od iskrenih Allahovih robova? I da li posjedujem znakove iskrenosti kod sebe? Islamski učenjaci spominju nekoliko stvari. Prva stvar ili prvi znak iskrenosti jeste da sve što radiš, radiš zarad Allaha subhanahu wa ta'ala. Upamti dobro. Ako hoćeš da si iskren i ako hoćemo da smo iskreni, moramo sve što budemo radili da bude zarad Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je došao jedan čovjek Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kaže mu, o Allahov poslaniću, upitao ga, kaže, čovjek se bori radi ratnog plijenja. Kaže, drugi se bori da se spominje. Kaže, treći se bori da bi mu porastao ugled u društvu. Ko je na Allahovom putu? Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men qatale litekune kelimetullahi hije l'ulja fehuve fi sebilila. Ko se bude borio
ko se bude trudio da Allahova riječ bude gornja, on je na Allahovom putu. S ova djela koja je spomenuo, nijedna nisu na Allahovom putu. Ali ko se zarad ovoga bude borio i trudio, on je na Allahovom putu. I zato prvi znak, i na tome čovjek treba poraditi, jeste da sve što radimo, radimo zarad uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Drugi znak. Kako da znamo da li smo iskreni? Jeste da volimo tajna djela. Ona djela koja niko ne zna osim uzvišeni Allah. I da naša tajna djela budu bolja od javnih djela. I zato je Sufjan ibn Ujejne, rahmetullahi alihi, govorio, pazite sad dobro ovo, kome tajna djela budu kao javna djela, jednaka, ista, on je od pravednih. Pa nastavlja dalje, kaže, a kome tajna djela budu bolja od javnih djela, e to je vrlina. Pa nastavlja dalje, kaže, a kome javna djela budu bolja od tajnih djela, e to je zulum i nepravda. I zato prijašnje generacije su voljele tajna djela. Pa kada bi učili Kur'an, a neko ušao u prostoriju gdje oni borave, oni bi odjećom prekrivali onaj mushaf. Da prikrije to dobro djelo. Po 20 godina se prenosi da bi plakali u toku noći, a njihov jastuk, pored jastuka njihovih žena, one to ne bi čule. Na desetine godina bi klanjali noćni namaz, a niko od najbližih ukućana ne bi znao da su klanjali noćni namaz. Pa se prenosi za Davuda ibn Ebi Hinda, rahmetullahi alej, 40 godina je postio, dobrovoljno postio. A niko od njegovih ukućana nije znao da posti. Jer je bio po zanimanju obućar. Pa kada bi odlazio na posao, uzeo bi, ponio bi sa sobom ručak, udijelio bi ga nekom od siromaha, vraćao se noći, u toku noći bi se vraćao kući, pa bi tad iftario, a ukućani bi večerali. Pa se prenosi za Zeinul Abidina, Ali ibn Huseina, tokom noći, pazite sad dobro ovo, hranio bi 100 porodica, subhanallah. I niko to nije znao sve dok nije preselio. Kada su vidjeli da nema više Ali ibn Huseina, da nema tog čovjeka da donosi, da hrani stanovnike, znali su kada je preselio da je to on. Pa se prenosi kada su ga gasulili, vidjeli su tragove na njegovim leđima, plećima od nošenja brašna, od nošenja vreća, brašna, muftašnima i potrebnima. I ovo je poruka svima onima koji rade, koji se trude da budu poput ovakvih ljudi. Danas je, nažalost, kažemo, urušava se čast, dostojanstvo muslimana, onih muslimana koji su iskušani siromaštvom. Podijeli mu se jedan paket, a dođe 10 televizija, 10 kamera, 10 telefona da ga slika zarad jednog paketa. Gdje su ljudi da budu poput ovakvih velikana, da kriju svoja dobra djela, da ih rade samo zarad Allaha subhanahu wa ta'ala, a da se ujedno čuva čast i dostojanstvo vjernika. Sljedeća osobina ili sljedeći znak iskrenosti jeste da čovjek strahuje da li mu je uzvišeni Allah primio dobra djela. I uzvišeni Allah kada opisuje vjernike kaže وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَ. Njihova srca su ispunjena strahom. Pa Aisha pita u Allahu poslaniće, jesu li to ljudi koji kradu i koji piju? Kaže, ne o čerko sidika. To su ljudi koji klanjaju, poste, koji udjeljuju.
ali se boje da li im je uzvišeni Allah primio njihova dobra djela. I pazite sad izreku Hasana, rahmetullahi alejhi. Kaže on, Allaha mi, izreka koja je možda rezime cijele ove hutbe. Kaže, zatekli smo narod. Pazite sad dobro. Zatekli smo narod koji se više bojao toga da li će uzvišeni Allah primiti ili odbiti njihova dobra djela, nego što su se bojali toga da li će ih uzvišeni Allah kazniti zbog njihovih grijeha, subhanallah. Više su se bojali toga da li će uzvišeni Allah primiti njegov namaz, njegov post, njegovu sadaku, njegov zekijat, njegov hađ, njegovo dobročinstvo. Da li će biti primljeno ili odbijeno nego to što je griješio. I možda velike grijehe činio. Nakon toga sljedeći znak jeste da ne očekuješ zahvalu od ljudi. Jesi li uradio? Ne očekuj zahvalu. Ako hoćeš da se odiskne, nemoj da čekaš, vide li ja mu pomogni da rekne fala. Ja mu ovo uradi, on ni da me na kahvu povede, ni da me časti nešto. Ako si uradio nešto, zarad Allaha ne treba da očekuješ fala ti, Allah da te nagradi. Šta god da uradiš, ne očekuj zahvalu od nikoga osim od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I Allah kada opisuje vjernike kaže innama nut'imukum li vajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Za vjernike koji hrane, pomažu muftašne kaže mi vas zarad Allaha hranimo i od vas ne očekujemo ni nagradu ni zahvalu. Zato ne očekuj ništa. Ako ćeš da si od iskrenog nemoj da kaže da li će mi reći fala, da li će me neđe pohvaliti. Da li će me Efendija možda spomenuti s mimbere, ja sam udjelio, ja sam pomogao, ja sam ovo kupio, ja sam ovo za džamiju uradio, ja sam ovu džamiju sagradio. Ako te ko spomene, elhamdulillah, ne spomene, još bolje za tebe. I zato sa tim primjerom završavamo mnogo lijep primjer koji nam prenosi Muhammed ibn Munkedir, koji se desio za vrijeme, za njegovo vrijeme i koji se njemu samom desio. Kaže, jedne godine suša pogodila Medinu, grad Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su stanovnici Medine izlazili, moleći uzvišenog Allaha da spusti kišu, pa nije uzvišeni Allah dao da kiša padne. Kaže, jedne noći imao sam običaj da klanjam, da sjedim, da zikrim pored jednog stuba u džami Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa se pojavio čovjek kojeg nisam poznavao. Iz Medine, kaže, crne puti, kaže, a lice mu je požutjelo od umora. A vidio sam po odjeći da je čovjek koji nije bogat. Čovjek koji nema puni metka. U očima mnogih ljudi, ako ne i većine, nebitan. Kaže, pa je klanjao dva rekata, srednje dužine, i nakon toga podigao ruke i rekao, gospodaru moj, stanovnici poslanikovog harema grada su te molili da ih napojiš, pa i nisi napojio, a ja te kunem da ih napojiš. Kaže, spustio ruke, kaže Muhammed ibn Munkedir, kaže, čuo sam takvu grmljavinu koju nikada nisam u toku života čuo. Kaže, pa je pala ogromna kiša. Nakon što je čuo grmljavinu i nakon što je čuo da pada kiša, kaže Muhammed ibn Munkedir, čuo sam od njega zahvale kakve uputi uzvišenom Allahu u toku mog života, do tada nikada nisam čuo da je neko tako zahvalio uzvišenom Allahu. Kaže, pa je nakon toga klanjao dugo. Dugo bi bio na kijam, dugo na ruku, dugo na seđdi. Pa kada je osjetio da se približilo vrijeme, sabahsko vrijeme, kaže, klanjao je vitar. Nakon toga klanjali smo saba, pa sam se, pratio sam ga da vidim ko je i gdje živi. A pošto je ogromna kiša pala, voda po ulicama Medine, kaže, podigao svoju odjeću, kaže, brzo prošao i nisam mogao da ga sustigne.
Kaže, pa mi se izgubio. Drugu noć, kaže, sjedio sam pored stuba gdje sam običavao da sjedim. Kaže, pa je ponovo došao isto tako klanjao. E, kaže, rekao sam sebi, a sad ću ga dobro pratiti, neće mi umaći. Kaže, pa sam tako uradio, vidio sam gdje živi i to je bila poznata kuća u Medini. Pa sam nakon toga u toku dana otišao kod njega i vidio sam da je bio obućar. A on me prepoznao iz poslanikove džamije, pa mi je rekao, o Allahov robe, hoćeš li da ti sašijem mestve? Kaže, pa sam mu rekao, ti si onaj koji uputio Allahu dovu. Pa je kiša pala. Pa mu rekao, o Ibn Munkedire, o sine Munkedirov, što imaš ti sa tim? Kaže, poljutio mi se, kaže, ja sam se uplašio. I otišao sam od njega. Treći dan, kaže, treću noć, ja u poslanikovoj džamiji, njega nema. Čekao sam da svane, otišao do kuće i do radnje gdje je radio, pa su mu rekli, o sine Munkedirov, šta je bilo između tebi i njega? Kaže, prostro je ogrtač, stavio ono svoje robe što imao, omotao, okačio oko leđa i otišao i ne znamo gdje otišao. I molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Allahumma.